Pirotski radnički pokorio je i Gornju varoš. U 11. kolu prve lige Beli su u Zemunu nadigrali bivšeg superligaša i pobedili sa 2-0. U prvom poluvremenu prava rovovska borba, bez mnogo prilika. Treba izdvojiti dve. Prvo je pripretio centar for Zemuna Čelar, a na drugoj strani nije bio precizan Spasić. U nastavku je strateg Belih Vidojević nadmudrio kolegu Dostanića. Počelo je sjajnom akcijom Spasiće koji je asistirao do Gaj Serža, ali Kamerunac nije dobro zahvatio loptu. Dva minuta kasnije najbolja prilika za Zemun. Čelari bio oči oči sa golmanom Šuljagićem koji je sjajno zatvorio ugo i sačuvao svoju mrežu. U 55. minutu pas Gaj Serža za Spasića, ali je on kod prijema lopte dao sebi dug for i nije uspeo da savlada golmana Zemuna Krunića. Treba izdvojiti i pokušaj kapitena domaćih Đalovića. I onda u razmak od samo tri minuta, Beli su prelomili utakmicu u svoju korist. U 79. minutu odlična akcija Spasića i Pobulića. Najbolji strelac Belih, Pobulić, najprej pogodio stativu, ali je sjajno ispratio akciju i potom lako savladao Krunića. U 82. minutu još jedan kontranapad iz Uđbenika. Spasiću poslio Tolića, a on lako savladao golmana Zemuna. Za konačnih Zemun Radnički 0-2. Pirotski Radnički je posle ove pobjede na petom mestu sa 18 bodova, samo tri manje od vodećeg grafičara. U narednom kolu Beli opet gostuju i to u Smederevu, gde se sastio sa ekipom Smederevo 1924.